Veliki broj dobrovoljnih davalaca krvi sa područja istočnog Novog Sarajeva odazvao se akciji prikupljanja te dragocjene tečnosti. Humanost i želja da nekome pomognu bili su glavni motivi za učešće u toj akciji, kažu davaoci. Ovo je drugi put da dajem krv, znači početnik sam u ovome. Trebala je krv, tako sam i sama se pokrenula prijateljici. I onda tek vidite kad date krv koliko je to bitno da se da, koji problem ima se kad nema krvi dovoljno. Samim tim postakli smo i dosta ljudi koji nikada nisu dali krv, bar u mom preduzeću. To je najljepši gest koji može neko da uradi i pozivamo građane naravno ovim akcijama čestim da što više učestvuju, da shvati važnost nečega što je u suštini nama ne znači, a mnogima život znači. Prije sam davao dobrovoljno krv, davao sam 5 puta do sada i meni je uvijek zadovoljstvo koliko mogu da pomognem, odnosno da dam svoju krv koja nekom mnogo znači. Volio bi da više ljudi ima koji bi davali krv i jednostavno da pomognem onima koji je to potrebno. Prikupljene doze namijenjene su službi za transfuziju krvi bolnice Srbija. Iste službe poručuju da su im ovakve akcije od velikog značaja jer na taj način prikupljaju neophodne rezerve krvi. U ovom momentu potrebni su nam koncentrati trombocita krvne grupe A za jednu pacijentkinju, tako da će nam ova akcija odlično doći da bi pacijentkinja dobila sve ono što je potrebno. I moram da istaknem, danas na akciji imamo veliki broj žena koje su se odazvale. Eto, to je nešto jako lijepo i imamo veliki broj mladih ljudi. Te grupe su nam jako važne, oni dalje znači promovišu dobrovoljno davalaštvo i šire svijest o upravo ovom nenamjenskom dobrovoljnom davalaštvu. Hvala vam. Hvala, hvala. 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 Iz Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije ističu da su potrebe krvi izuzetno velike, te da je stoga neophodno probuditi svijest kod građana o važnosti darivanja te tečnosti. Ovog puta ponovo apelujem na stanovništvo da dolaze na ovakve akcije, da izbjegnemo namjensko davanje krvi. Šta reći osim da sam ponosna na stanovnike istočnog Sarajeva, Sarajevsko-Romanijske regije koji su prepoznali nevolje svojih sugrađana i na ovaj način pokazuju koliko je svijest velika kod našeg stanovništva, a posebno ću istaći mlade koji su nevjerovatno da u zadnje vrijeme apsolutno rijetko vidimo višestrukog davaoca, nego dolaze nam mladi i prvi put i oni koji ponovo obnavljaju drugi, treći, tako da u ovom Sarajevu vrijedi živjeti. Iz Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi poručuju da su u toku ove godine organizovali 2, te da ih u narednom periodu očekuju brojne akcije prikupljanja krvi. Sljedeća će biti organizovana u Sokocu početkom marta.